Da, ministri policije zemalja članica Evropske unije založili su se za što skorije usvajanje zaštitne klauzule koja bi omogućila suspenziju bez viznog režima za zemlje Zapadnog Balkana. Da bi zaštitni mehanizam kojim se na period od 6 meseci suspenduje bezvizni režim za zemlje iz koje dolaze azilanti stupio na snagu, neophodno je da ga usvoji Evropski parlament. I Evropska komesarka za unutrašnje poslove Cecilia Malmström i ministarka unutrašnjih poslova Kipra Eleni Mavru saglasile su se da je odgovornost pre svega na zemljama odakle azilanti dolaze. Evo kako su one obrazložile tu odluku. Broj zahteva za azil iz zemalja Zapadnog Balkana ove godine je porastao za 75% u odnosu na prethodnu. To je zaista dosta. A samo mali broj zahteva, tako reći mikroskopski deo, je odobren. To je nešto oko čega je dosta članica izrazilo svoju zabrinutost. Vreme je da se zemlje Zapadnog Balkana ozbiljno pozabave ovim problemom. Nadamo se da će Evropski parlament uskoro usvojiti mehanizam za suspenziju. Najbolji način da se problem reši je intenzivnija saradnja Evropske unije sa zemljama Zapadnog Balkana, ali te zemlje treba bolje da se brinu o svojim građanima kako oni ne bi zloupotrebljavali pravo na azil. A sastanak u Luksemburgu upratio je novinar Tanjuga Dejan Anastasijević. Dejane, šta zapravo znači ova podrška i šta će se promeniti ako parlamentarci Evropske unije usvoje ovaj mehanizam? Taj mehanizam je u proceduri već nešto oko godinu i po dana zbog tehničkih i političkih problema koji nemaju direktne veze, u stvari nemaju nikakve veze sa nama, ali je deo jednog šireg paketa. Ukoliko ga parlament, ovaj paket amandmana uključujući i taj mehanizam usvoji, tada će biti moguće da se, ukoliko komisija utvrdi, zato je potrebna ponova procena da je došlo do zloupotrebe belog Šengena i prava na azil, tada se može prostom većinom glasova ministarskog saveta suspendovati bezvizni režim za pojedine zemlje.